Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info u nastavku vijesti koje su obilježile dan. Tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona zatražilo puštanje na slobodu gradonačelnika Fuada Kasumovića i Vahdeta Drine. Danas se obilježava Međunarodni dan ljudskih prava. Epidemiološka situacija na području Zeničko-Dobojskog kantona i dalje nepovoljna. Tokom dana postupajuća tužiteljica tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona završila je saslušanje svjedoka u predmetu Zenica Trans. Nakon toga tužilaštvo je uputilo prijedlog kantonalnom sudu da se ukine mjera pritvora gradonačelniku Fuadu Kasumoviću i bivšem predsjedniku nadzornog odbora Zenica Transa Vahdeta Drinu. U popodnevnim satima kantonalni sud je donio rješenje o ukidanju pritvora i naloženo je hitno puštanje na slobodu Kasumovića i Drine. Javnost je od ranije upoznata da je kantonalni sud Zenica, postupajući po prijedlogu ovog tužiteljstva, odredio jednomjesečni pritvor osumnjičenim licima Kasumović, Fuadu i Drino Vahdetu. Pritvor je određen iz samo jednog zakonskog osnova, a to je postojanje naročitih okolnosti da će osumnjičeni boravkom na slobodi ometati krivični postupak uticajem na svjedoke, za koje je bila potreba da se saslušaju u daljem toku istrage, iako je prijedlog podnesen protiv više osumnjičenih i više zakonskih osnova. Kako je pritvor određen samo po tom osnovu, a cijenjeći činjenicu da se isti treba svesti na najmanju moguću mjeru, postupajuća tužiteljica je dala maksimalne napore da se svih 11 preostalih svjedoka sasluša tokom protekle sedmice. Upravo je u toku saslušanja posljednjeg predviđenog svjedoka, dakle, bit će obezbjeđeni potrebni dokazi da će uskoro biti upućen prijedlog kantonalnom sudu Zenica da se prema osumnjičenim Kasumović, Fuadu i Drino Vahdetu odmah ukine mjera pritvora i izrekne mjera zabrane sastajanja sa određenim licima. Slijedom navedenog može se očekivati da će tokom današnjeg dana imenovana lica biti puštena na slobodu da se brane sa slobode. Ne mogu baš sve komentirati, ali moram reći da sam zadovoljan i radosan što je gospodin Kasumović izašao iz pritvora. Moram pohvaliti tužiteljstvo zbog toga što je u kratkom roku saslušalo sve svjedoke koje je naumilo saslušati. Naravno, ostaje ona moja ranija kritička ocjena da nije trebalo zatvarati gospodina Kasumovića, ali eto, dogodilo se pa smo to na kraju sve riješili onako kako smo očekivali, tako da kažem. Nisam primio rješenje, odnosno obrana nije primila rješenje, pa ne mogu komentirati mjere zabrane za koje sam čuo da postoje, jer to ipak advokat treba pažljivo pročitati da bi nešto suvislo o tome rekao. Povodom današnjeg Međunarodnog dana ljudskih prava, ombudsmeni BiH ukazuju na brojne izazove u ostvarivanju prava građana, koji su uglavnom vezani za specifičnost ekonomskog i političkog okruženja, ali i za pandemiju koronavirusa. Najveći broj zaprimljenih žalbi u instituciji ombudsmana BiH, kako navode, već godinama se odnosi na kršenje građanskih i političkih prava, uključujući pravosuđe i upravu te ekonomska i socijalna prava, ali i na građanima otežan pristup efikasnom pravosuđu, zaposlenju, socijalnim pravima, a često su ove povrede uzrokovane visokim stepenom siromaštva, korupcije te migracije stanovništva.
Ombudsmeni također ističu da su mjere za suzbijanje širenja koronavirusa dovele do ograničenja ljudskih prava, te da su se posljedice osjetile u svim sferama života, što posebno izdvaja i zenički intelektualac i sociolog Sead Pašić, smatrajući da ljudska prava u našem društvu i jesu i nisu zaštićena. Jesu zato što mi imamo legislaturu za to, nisu zato što smo izloženi pandemiji koja se dešava prvi put u istoriji ljudskog roda. Veliko je nesnaloženje, političko, ljudi koji rade u javnom zdravstvu, često se nabada u mraku i odatle dolaze te silne kolizije koje se dešavaju ne samo kod nas nego širom svijeta. Te kolizije pokušavaju da iskoriste političke partije, naročito desne, koje žele tu agendu, tu agendu koja se odnosi na zabrane, a da pretvore u politički pogodak. Kad govorim zabrane, to govorim na nivou slobode i prava na okupljanje. Ne može vam niko narediti, recimo, da nosite masku. Jedno od osnovnih ljudskih prava je i da ljudi ne smiju da žive u strahu, a kod nas upravo tako žive, ističe naš sagovornik. To je pravo koje je nastalo 1941. godine Atlantskom poveljom, koje je ugrađeno kao nacrt u povelju Ujedinjenih nacija o tome. O tome da ljudi ne smiju da žive u strahu, niko ne priča. A mi živimo u strahu. Prema tome, potrebno je da svi segmenti, naročito politički segmenti, nevladin sektor, to počne konačno da progovara u tom priču o strahu. Mi živimo u zemlji koja skoro će da postane jedna paranoidna zemlja, jer mi ne znamo šta će se desiti sutra. Hoće li susjed sa zapada ili sa istoka nešto uraditi. Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se od 10. decembra, na dan kada je 1948. godine potpisana opšta deklaracija Ujedinjenih naroda o ljudskim pravima, čime je prvi put u povijesti čovečanstva priznato pravo svih ljudi na život, slobodu i sigurnost bez ikakvih razlika. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona zaključio je da je epidemiološka situacija u ovom kantonu i dalje nepovoljna. Potvrđeno je 553 novih slučajeva zaraze ili prosječno 83 dnevno, što je manje nego sedmicu ranije, ali je zabilježen rast broja pacijenata hospitaliziranih u kantonalnoj bolnici Zenica i općoj bolnici Tešanj. Proces vakcinacije na području naše kantona teče usporenim tempom, ali kontinuiranim pravcem i mi se već bližimo broju od 45% vakcinisanih ljudi, kaže naš sagovornik. To su dozvoljavajući podaci, određene stimulativne mjere tipa uvođenja protokola VPT kod nekih neobavezujućih manifestacija, prije svega mislim na organizacije različitih sajmova, kongresa, utakmica i tako dalje, sportskih manifestacija, koncerata, da je dala rezultat. Ja se nadam da će se tako nastaviti dalje i da ćemo mi vrlo brzo steći potrebnu brojku vakcinisanih ljudi, gdje uz dobru saradnju sa našim građanima mislim da ćemo lakše podnijeti sve ovo što nas prati ove zadnje dvije godine. U kantonalnom kriznom štabu smatraju kako zbog predstojećih novogodišnjih praznika te zimskog raspusta možemo očekivati porast broja oboljelih. Pozvali su građane da maksimalno provode higijenske mjere kako bi se smanjila cirkulacija virusa u životnoj sredini, najavivši da će se krizni štab u narednom periodu, kada se očekuje i dolazak većeg broja ljudi iz inostranstva, znatno restriktivnije odnositi prema svim zahtjevima za organizovanje bilo kakvih skupova koji bi mogli predstavljati veći epidemiološki rizik. Što se tiče predstojećih praznika, pa postoje jasno opredeljene smjernice federalnog kriznog štaba u smislu ograničavanja broja ljudi koji mogu biti prisutni. Moj stav, bez obzira što će to izazvati i možda i određene negativne komentare, je da svako treba voditi računa o svome zdravlju. Samo prekomjerno okupljanje ljudi nije dobro pro zdravlje s obzirom na način širenja tih respiratornih infekcija, a mi ćemo u kriznom štabu Zeničko-Dobojskog kantona sigurno pomno pratiti situaciju i donijeti odluke koje neće znatno restriktivnije utjecati na neki normalan život naših građana, a isto tako ispuniti ono što struka od nas zahtijeva.
Moramo biti socijalno odgovorni i odgovorni prema svom okruženju. Svako ima pravo da se ne boji posljedica bolesti, ali niko nema pravo biti neodgovoran i ugroziti drugog, jer svako od nas potencijalno može biti izvor infekcije, kazao je naš sagovornik. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Centar ženskih prava Zenica je u okviru ovogodišnje svjetske kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja sinoć u prostorijama Pravnog fakulteta u Zenici organizovao promociju knjige Viktimologija u teoriji i praksi u postkonfliktnom društvu Perspektiva Bosne i Hercegovine autorice Jasminke Džumhur. Ovo je samo jedna od aktivnosti koju je Centar ženskih prava organizovao u okviru ovogodišnje svjetske kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Kako ističe autorica ove knjige, najveći izazov bio ju je napisati knjigu jer se ona od 1992. godine aktivno bavi pitanjima prava i položaja žrtava u bosansko-hercegovačkom društvu, radeći prije svega sa žrtvama seksualnog zlostavljanja u ratu, a poslije se baveći i pitanjima nestalih. Nažalost, moram reći nakon svih ovih godina da žrtve u Bosni i Hercegovini su zaista i dalje obespravljene. Prije svega nisu priznate u zakonodavstvu. Pristup pravima im je veoma otežan i posebno kada govorimo o ona četiri elementa tranzicijske pravde, znači pravo na istinu, ono je donekle ostvareno, prvenstveno kada govorimo o pitanju nestalih, iako još 7000 nestalih se nalazi u evidencijama. O knjizi su govorili i dekanesa Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, Larisa Velić i Duška Andrić Ružičić ispred Centra ženskih prava. Viktimologija kao takva, znači to je jedna, da kažem, nova naučna grana, znači bavi se pitanjem žrtava i posebno u Bosni i Hercegovini to je jedno aktuelno pitanje, znači poslije rata, sveg onog što se dešavalo sada u vrijeme pandemije, znači gdje imamo sve više žrtava porodičnog nasilja, gdje imamo žrtve djecu, znači cyber kriminal, tako dalje. Mislim da je ovo značajno i za društvo, a i za naše studente. Sadašnja ombudsminka za ljudska prava Bosne i Hercegovine, Jasminka Džumhur, je bila jedna od osnivačica Centra za ženska prava Zenica davnih 1996. godine. Tako da je nama njen rad nakon odlaska iz centra ostao centru u stvari nešto kao vodilja za dalje. I zaista ono što stoji u njenoj knjizi jeste nešto na čemu centar može dalje da gradi neke svoje zagovaračke akcije, programe, zagovaranje politika i izmjena zakonodavnog okvira, i to je nešto što ćemo svakako nastaviti da baštinimo. Iz centra navodi da njima 16 dana aktivizma traje već 25 godina, svakog dana u godini. Za Zenica Info, Begzada Mandžuka. Muzej grada Zenice je organizovao Dan otvorenih vrata povodom Dana nauke u Bosni i Hercegovini. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine 2019. godine odlučila je da se 12. decembar obilježava kao Dan nauke u čast hemičara Vladimira Preloga, koji je na današnji dan 1975. godine dobio Nobelovu nagradu za hemiju. Ove godine Muzej grada Zenice se odazvao tom pozivu i organizovao Dan otvorenih vrata. Ove godine smo se odazvali pozivu Muzej grada Zenice i danas je Dan otvorenih vrata, odnosno besplatan ulaz za sve posjetioce gdje mogu obići čitav muzej besplatno. Posjetioci se mogli uživati u stalnim postavkama, a u virtualnom salonu otvorena je historijska izložba pod nazivom Ivo Andrić 60 godina nakon Nobelove nagrade. A također smo, s obzirom da je na današnji dan 10. decembra 1961. Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu, u našem virtualnom salonu otvorili izložbu povodom tog datuma. Naša sagovornica između ostalog navodi da je izložba o Ivi Andriću besplatna kada god žele da dođu i da je pogledaju. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se danas u trening centru u Zenici, gdje će se u tri naredna dana pripremati za prijateljski meč sa Sjedinjenim Američkim Državama, koji se igra 18. decembra u Los Angelesu. Selektor Ivajlo Petev na ovu akciju pozvao je uglavnom igrače iz Premijer lige Bosne i Hercegovine. Pozvali smo igrače iz Premijer lige, to su većina, 90% mladih igrača.
Tako da ja bi bilo sretniji da se većina broj nametnu i da produži s nama u budućnost. Ja sam jedan put rekao da ima puno zanimljivih mladih igrača. Pozvao sam par njih, par sa otpali zbog vakcine, tako da ovo što imamo ovdje, ja se nadam da ćemo se pripremiti dobro i odigramo dobru utakmicu. Na listi pozvani su i dvojica mladih nogometaša, Ajdin Nukić iz Tuzla City-a i Andrej Đokanović iz Sarajeva. Pa sigurno da prije okupljanja dobio sam šansu u nekim drugim utakmicama. Naravno, na ovom okupljanju imam još veći motiv i veću želju za dokazivanjem, da odigram utakmicu protiv Amerike, da dam svoj maksimum za državni grb. Pružit ću svoj maksimum da opravdam očekivanja i velika čast i zadovoljstvo igrati za reprezentaciju. Upisao sam već jedan nastup i nadam se da ću dati svoj maksimum i u što boljem svjetlu se pokazati da iskoristim priliku za budućnost, da može država računati na mene. Selektoru Petovu odazvali su se svi nogometaši osim Almedina Zilkića, koji zbog povrede neće konkursati za meč sa Amerikom. Zmajevi iz Bosne i Hercegovine putuju u ponedjeljak, a utakmica sa Sjedinjenim Američkim Državama igra se 18. decembra. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju centralne informativne emisije Zenica Info. Ove, ali i ostale aktuelnosti potražite na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.